Fotomonografija 1999. autora Zorana Petrovića i Nebojše Rausa podseća na godinu koja je urezana u sećanje svih građana Srbije. Svedoči o NATO bombardovanju i posledicama razaranja Kragujevca. Predstavljena je na danima Kragujevačke knjige, koje Narodna biblioteka Vuk Karadžić zbog epidemiološke situacije organizuje online. Izlaze nam monografije. Pre neki dan je izašla monografija 1999. koja nas podseća na bombardovanje u Kragujevcu sa neobjavljenim fotografijama naših poznatih fotografa kragujevačkih, Zorana Petrovića i Nebojše Rausa. Pre toga je izašla monografija Zorana Dragoljevića Žorža, Estetika vode, i moram reći da i pohvaliti se da su obe monografije ušle u najuži izbor knjiga u Narodnoj biblioteci koja predstavlja kragujevačka izdanja. Novi konkurs za književno stvaralaštvo koji je Ustanova kulture Koraci raspisala 27. januara biće otvoren 30 dana. Do sada je pristiglo 10 radova, a interesovanje autora je veliko. Uslovi konkursa nalaze se na našem sajtu, oni nisu nešto posebno strogi. Bitno je da se projekat donese u pisanom i elektronskom obliku u našu ustanovu koja se nalazi u ulici Save Kovačevića broj 5, da popune dva obrasca gde se daju podaci o samom projektu kao i lični podaci, a naš uređivački kolegijum će nakon 30 dana koliko traje konkurs izvršiti odabir knjiga koja će se štampati u 2021. godini. U Koracima kažu da su do sada objavljena 44 naslova različitih žanrova. Iz štampe će uskoro izaći knjige kragujevačkog karikaturiste Miće Miloradovića i slikara Vladana Subotića.